Dobro veče, gledate Vink. Na početku naslovi u znaku koji protiče dan. Predsjednik Jakov Milatović predstavio platformu za Crnu Goru u Evropskoj uniji, čiji je cilj vraćanje reformske i evropske agende u društveno-politički fokus, kao i zajedničko djelovanje na ubrzanju evropskog puta. Počela akcija Stop inflaciji. Građane prema najavama iz vlade očekuje sniženje cijena preko 100 artikala. Članovi Jedinstvenog sindikata Pošte Crne Gore, njih 486, stupili u generalni štrajk, izražavajući zalaganje za poboljšanje uslova rada i povećanje zarada. Na Vučju održana međunarodna izložba pasa. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Predsjednik države Jakov Milatović predstavio je platformu za Crnu Goru u Evropskoj uniji, čiji je cilj vraćanje reformske evropske agende u društveno-politički fokus, kao i zajedničko djelovanje na ubrzanju evropskog puta. Milatović je na konferenciji za novinare rekao da će platformu uputiti predstavnicima svih političkih partija u crnogorskom parlamentu. Poručuje da buduća vlada mora da bude evropska i da je ključ u rukama mandatara Milojka Spajića i onih koji formiraju vladu. Platforma predstavlja poziv svim parlamentarnim subjektima da se okupe oko zajedničkih ciljeva i pokažu odgovornost prema građanima i da rade na jačanju kohezije u društvu, istakao je Milatović. Moramo uložiti zajedničke napore na unapređenju vladavine prava, izboru nosilaca najviših pravosudnih funkcija, uspostavljanju održivog ekonomskog razvoja, borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, reformi izbornog zakonodavstva, profesionalizaciji javne uprave, izgradnji demokratskih institucija, kreiranju kvalitetnijeg obrazovnog sistema, unapređenju uslova za život i rad mladih, osnaživanju koncepta ekološke države, kao i jačanju pozitivnog imidža Crne Gore u regionu i međunarodnoj zajednici. Odgovarajući na pitanje da li je predlaganjem ove platforme izašao iz nadležnosti predsjednika, Milatović je odgovorio da je ova platforma veća od bilo koje crnogorske vlade. Ovo je magistrala. U okviru te magistrale bit će vlada više, koja će se razlikovati u odnosu na određene detalje koje se tiču ekonomske politike, socijalne politike, odnosa prema mnogim drugim stvarima, ali ovo je magistrala oko koje mi kao društvo treba da se složimo. Milatović je ponovio da od početka ima iste stavove u vezi sa formiranjem vlade i da ona treba da bude evropska. Istakao je da će, ako država ne dobije vladu, u roku od 90 dana, shodno svojim ovlašćenjima, raspisati izbore. Ključ je kod mandatara. Ključ je kod onih koji trenutno formiraju vladu. I vrlo ću da budem ovdje surov do kraja. Nemojte da svoje nesnalaženje prebacujete na predsjednika države. Govoreći o sastancima u SAD-u i uticaju na formiranje vlade, Milatović je kazao da crnogorsku vladu biraju isključivo crnogorski građani. Na predstavljenu platformu reagovale su opozicione partije. Iz DPS-a je saopšteno da je Milatović pokazao namjeru da, kršeći Ustav, preuzme ulogu mandatara i time nastavi unutarpartijski obračun u Evropi Sad, svjesno radeći na tome da se nova vlada ne sastavi kako bi Abazović mogao da ispuni posljednji nalog njihovog zajedničkog vlasnika Aleksandra Vučića, održavanje popisa. Hvala predsjedniku Milatoviću što u moje ime, ime moje porodice i prijatelja brine o formiranju vlade. A i da se ne izabere, imamo ovu istorijsku platformu koja je prema riječima predsjednika iznad Ustava, tako da nema veze, istakao je portparol socijaldemokrata Nikola Zirojević. Danas je počela akcija Stop inflaciji, a građane prema najavama iz vlade očekuje sniženje cijena preko 100 artikala. Cilj je, kako je saopšteno iz Ministarstva ekonomskog razvoja, zaštita životnog standarda građana i smanjenje inflacije. Kao odgovor na problem rasta cijena osnovnih životnih namirnica i visokih stopa inflacije, vlada je pokrenula akciju pod nazivom Stop inflaciji 100+, koja ima za cilj zaštitu životnog standarda građana i smanjenje inflacije. Proizvodi iz antiinflacione korpe će se obilježavati na identičan način kao i u prethodnoj akciji Stop inflaciji.
Veliki broj sugrađana smatra da će akcija imati pozitivne efekte na kućni budžet, dok ima i onih koji su skeptični. Vidim na neke proizvode baš da su dosta dobre, dobra sniženja. Mada je to ne znam, nijesam detaljno sve pogledala, pa ću vidjeti ove druge. Pa djelimično i kratko sam pogledala cijene, mislim da je to pristupačno, ali dok se ne regulišu cijene goriva, ipak je to sve slabo. Vidim ni šećer, ni brašno, to ono osnovno nije. A za ovo drugo nijesam, ti pravo kažem, ni vidjela, ono onako površno. Nikako, evo, ovo je bilo, po ovoj cijeni piše stop inflacije. Ja se sa šokira, kupila sam tost, hleb i kese za smeće, 20 komada za malu kanticu, znači od 50 litara, 4,10 €. Pa nisam baš nešto upoznat sa ovim prošlim cijenama, tako da ne mogu baš da pričam o tome. Trgovci su dužni da definišu listu od najmanje 100 proizvoda za koje će sniziti cijene, dok za trgovce koji imaju ispod 100 zaposlenih, antiinflaciona korpa podrazumijeva listu od najmanje 50 proizvoda. Za trgovce koji prodaju specifičnu vrstu robe, poput tehnike, kozmetike i slično, antiinflaciona korpa će biti prilagođena toj vrsti proizvoda. Akcija Stop inflaciji 100+ će trajati do kraja godine, a trgovcima je ostavljena mogućnost da prošire listu akcijskih proizvoda. Vlada želi da se pronađe dugoročno rješenje za probleme instituta Simo Milošević u Igalu u skladu sa zakonom, tako što će se adresirati vlasnička struktura instituta, saopštio je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović, napominjući da donošenje tih odluka zahtjeva funkcionalnu skupštinu. Abazović je bio domaćin sastanka predstavnika vlade instituta Simo Milošević, opštine Herceg Novi i Unije slobodnih sindikata. Ministar financija Aleksandar Damjanović ponovio je da će oko 30% duga instituta ubrzo biti sanirano sporazumom koji se očekuje naredne sedmice. A radnici Pošte Crne Gore, odnosno članovi jedinstvenog sindikata, počeli su generalni štrajk izražavajući zalaganje za poboljšanje radnih uslova i povećanje zarada koje se kreću oko 500 eura. Štrajk su podržali zaposleni u poslovnici u Nikšiću. Dok iz Pošte kažu da je inspekcija rada utvrdila da nijesu ispunjeni zakonski uslovi za stupanje u štrajk, iz štrajkačkog odbora kažu da ovakvim stavom menadžment želi da zastraši zaposlene. Nakon štrajka upozorenja, a potom i neuspjelih pregovora sa upravom u vezi sa povećanjem zarada, radnici Pošte Crne Gore danas su organizovali generalni štrajk. Zadnje povećanje je bilo prije par mjeseci, a na kraju kad primamo platu povećanja nema. 40 zaposlenih podržava štrajk, ostali su izgleda zadovoljni sa svojim platama. Prosječna plata kolega poštara je oko 540-550 eura. Tražimo povećanje od 30%. To je minimum na koji pristajemo. Ističu da samo traže zarade od kojih mogu da izdržavaju porodice, jer kako tvrde, sa primanjima od oko 500 eura to je nemoguće. Nadaju se ipak pozitivnom ishodu i da će poslodavac naći način da uvaži i primijeni njihove zahtjeve. Nikakva obećanja nije dao, samo je rekao da im treba najmanje nedjelju dana da bi presjek ovi izvršili nekakav. Ako ne pristanu na naše uslove, mi ćemo radikalizovati naš štrajk, ako nadamo se da će se urazumiti, pa ćemo naći zajednički dogovor brzih dana. Iz Pošte Crne Gore su u saopštenju istakli da je inspekcija rada utvrdila da nijesu ispunjeni zakonski uslovi za stupanje u štrajk. Iz tog državnog preduzeća navode da im je dostavljeno obavještenje inspekcije rada u kojem postupajući inspektor upozorava subjekat nadzora da su za postupanje suprotno odredbama zakona o štrajku definisane kazne prema kojima će se za prekršaj od 500 do 1000 eura kazniti zaposleni članovi štrajkačkog odbora, član štrajkačke straže i predstavnik sindikata, zavisno od učinjene povrede. Oni su pozvali štrajkački odbor i zaposlene da poštuju propise i naloge nadležnih državnih organa, te da u skladu sa zakonom reaguju i preduzmu mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Ministarstvo unutrašnjih poslova na Trgu nezavisnosti u Podgorici svečano je obilježilo 22. oktobar, dan unutrašnjih poslova. Resorni ministar Filip Adžić istakao je da je MUP lišen svih uticaja organizovanih kriminalnih grupa. Na profesionalnom djelovanju policijskim službenicima u prethodnoj godini zahvalio je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Na svečanosti su uručene nagrade za izuzetan doprinos službenicima tog vladinog resora. Emitovan je film o najvećim dostignućima MUP-a, a održan je i tehničko-taktički zbor na kojem su predstavljeni materijalni kapaciteti ministarstva.
Na društvenim mrežama širi se poziv građanima da izađu na protestnu šetnju povodom tragedije na Cetinju, koja će biti organizovana u nedjelju u 15 sati 30 minuta od mjesta Medovina do zgrade policije na Cetinju. Zahvaljujući vašoj hrabrosti i spremnosti, ali i političkoj volji vlade Crne Gore, udarili smo na sve organizovane kriminalne grupe, pa čak i one koje slove za najorganizovanije u Evropi. Na tom putu mnogo je onih koji su završili iza rešetaka, veliki je broj i onih koji su bježeći od zakona završili van granica naše zemlje ili u zatvorima u nekim drugim državama. Ipak, taj put se mora nastaviti. Ali ja mogu danas reći da imamo minimum 200 najopasnijih kriminalaca u Crnoj Gori koji slove za vođe organizovanih kriminalnih grupa ili za visoko pozicionirane članove organizovanih kriminalnih grupa, manje na ulicama nego li što je to bio slučaj prije 2 ili 3 godine. Hvala svima što ste dali doprinos da danas zajedno sa ministrom konstatujemo sve rezultate. Hvala vam što ste neumorni 24 sata na usluzi svim građanima Crne Gore. Zaslužili ste i nove uniforme i nova vozila. Nadam se da ćete brzo u istim ostvariti još značajnije rezultate. Neka je na ponos cijeloj Crnoj Gori imati ovakav kolektiv i ovakve ljude. Povod je, kako navode organizatori, više od godinu ćutanja vlade i niz pitanja na koja odgovora još nema o tragediji koja se dogodila 12. avgusta prošle godine, kada je Vuk Borilović ubio 10 osoba. Oni pozivaju građane da ustanu i da se prekine 13 mjeseci dugi minut ćutanja. Rok za prijavu na javni oglas za ugovorno angažovanje instruktora i popisivača za sprovođenje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova produžen je do 9. oktobra. Rok je produžen uslijed zahtjeva kandidata u cilju prikupljanja potrebne dokumentacije. Uprava za statistiku obavještava sve zainteresovane kandidate da se produžava rok za prijavu na javni oglas za ugovorno angažovanje instruktora i popisivača za sprovođenje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova koji će se održati od 1. do 15. novembra 2023. godine. Rok za dostavljanje dokumentacije za popisivače i instruktore produžen je zaključno sa 9. oktobrom 2023. godine. Za ugovorno angažovanje instruktora i popisivača mogu se prijaviti nezaposleni, studenti, penzioneri, zaposleni kao i svi ostali zainteresovani građani. Centar za romske inicijative postavljanjem pultova na više mjesta u gradu obilježio Međunarodni dan nenasilja. Međunarodni dan nenasilja obilježava se danas, na dan rođenja Mahatme Gandija, jednog od vođa pokreta za nezavisnost Indije i začetnika filozofije i strategije nenasilnog otpora. Aktivistkinje i volonteri Centra za romske inicijative informisali su pripadnike romske i egipćanske zajednice o značaju obilježavanja ovog datuma. Danas je u Nikšiću na 3 lokacije postavljen infopult i dijelimo promotivni materijal sa porukom nenasilje je sloboda. Nasilje kod svih, a i u samoj romskoj i egipćanskoj zajednici je prisutno, pogotovo među mladima, i cilj naše kampanje jeste da svi, a naročito mladi, nauče da informišu se o tome da se sukobi mogu rješavati mirnim putem u skladu sa pregovorima i da svi ovako raznoliki, što se tiče kulturnog identiteta, možemo zajednički da živimo i u slozi. Povodom dana nenasilja volonteri su dijelili i promotivni materijal. To su materijali koji imaju neku višestruku, koji će imati višestruku upotrebu, koji neće biti bačeni odmah nakon dodjele. U pitanju su termosi za vodu koju djeca i pripadnici romske i egipćanske zajednice mogu koristiti, olovke, majice, a infopult je tu da okupi sve nas i da nas dodatno nekako promoviše. Ova aktivnost dio je projekta promocije ljudskih prava unutar romske i egipćanske zajednice koji financira Evropska unija, a ko financira Ministarstvo javne uprave.
Kinološko društvo Trebjes uz podršku lokalne turističke organizacije i ove godine na Vuči organizovalo međunarodnu izložbu pasa koja je okupila veliki broj izlagača iz Crne Gore, regiona i svijeta. Kinološko društvo Trebjes iz Nikšića i ove godine tradicionalno je organizovalo međunarodnu izložbu pasa na Vučiju. Učešće je uzelo oko 180 izlagača u 10 kategorija. Po riječima Aleksandre Svjekloće, predsjednice Kinološkog društva, manifestacija je od velikog značaja za naš grad jer podstiče razvoj kinologije, a ujedno utiče na uspješnu podsezonu jer privlači veliki broj gostiju iz regiona i svijeta. Ovo je međunarodna izložba pasa svih rasa, što podrazumijeva da je tu veliki broj ljudi sa strane. Raduje činjenica da je na ovoj izložbi učestvovalo 130 stranih izlagača, da su ovoga puta došli iz velikog broja zemalja, čak iz nekih, da kažem, nezamislivih, a to je Brazil i Kanada. Imamo izlagače u velikom broju iz Poljske, Ukrajine, Rusije, imamo iz Francuske dosta izlagača, imamo po jednog izlagača iz Finske, iz Švedske, Švajcarske, Njemačke, Mađarske također. Također jedan, kada kažem, dobar broj iz Srbije i iz Hrvatske. Već treću godinu za redom turistički kompleks Vuči idealno je mjesto za ovu manifestaciju, ali i odmor i relaksaciju, koji je uspio da zadrži posjetioce i nekoliko dana nakon manifestacije. Ovakve manifestacije svakako mnogo utiču na turističku sezonu, pogotovo kada danas je 2. oktobar, već polako je zalazak same, da kažem, negdje ljetne turističke sezone i već smo negdje u postsezoni, tako za nas ima veliki značaj. Drago nam je da povezujemo kinologiju. Mi smo također jedan od hotela koji je pet friendly, kod nas su uvijek kućni ljubimci dobrodošli. Promovišemo i, da kažem, i tu nišu za sve one goste koji žele da posjete Crnu Goru. Turistički centar Vuči je idealan za to. Ljubav prema psima i želja za novim znanjima i iskustvima ne poznaje granice, što potvrđuju izlagači iz Kanade, Ukrajine, Poljske, Rusije, kao i brojni drugi. Yes, it's very beautiful show. Izložba je divna, nijesmo ovdje prvi puta, prošle godine smo bili u Golubovcima. Sviđa nam se Crna Gora. Yes, I like it. Izložba je odlična, dopada mi se. Doveli smo i psa, rasa je samo jed. Organizatori se uvijek potrude da se mi osjećamo ovdje prije svega ugodno. Uvijek su raspoloženi tokom same organizacije da nam kažu i kada će izložba početi i ko sudi, tako da stvarno što se tiče samih organizatora zaista mislim da ne bi trebalo da ima niko bilo kakvu zamjerku. Iz Ukrajine smo, bili smo na drugim izložbama i ranije. Dopada nam se mjesto, sve je zaista sjajno. Doveli smo i našeg psa Bertu, ona je samojed. Dolazimo iz Poljske. Ovo je drugi put da smo ovdje. Sve nam se dopada. Zemlja, vrijeme, ali i izložba. Organizacija je sjajna. Sve pohvale. Pobjednik ovogodišnje izložbe je jorkširski terijer iz Ukrajine, a za prva tri mjesta obezbeđene su i prigodne nagrade. U organizaciji sportskog kluba Specijalna olimpijada Nikšić i Specijalne olimpijade Crne Gore danas na gradskom stadionu održano državno prvenstvo za djecu sa posebnim potrebama. Na prvenstvu je učestvovalo preko 70 takmičara iz 9 opština. Od atletskih disciplina bile su zastupljene bacanje kugle, skok u dalj, trčanje i brzo hodanje. Predsjednik Specijalne olimpijade Crne Gore Aleksandar Vuksanović i Radovan Dragnić iz Specijalne olimpijade Nikšić složni su ocjeni da je organizacija protekla u najboljem redu. Ovo je već tradicionalno postalo da organizujemo nacionalno prvenstvo u atletici u Nikšiću, jer je Nikšić se pokazao više puta kao dobar domaćin i mislim generalno da smo današnjim pripremama zadovoljni. Kroz dosadašnje naše aktivnosti pokazali smo i kao Nik i kao naš grad i kao naš klub, pokazali smo se kao dobri domaćini i ove godine evo dobili smo drugo takmičenje u atletici što tiče državnog prvenstva. Raduje činjenica da događaj u svakom smislu raste i polako dostiže zavidan nivo. Svi oni koji prate, znači rad našeg nacionalnog saveza, vide da je svake godine to sve masovnije i masovnije, imamo sve više i više interesenata za naše događaje koji se prvo na početku bave rekreativnim sportom, samo kroz sportski klub Specijalna olimpijada Nikšić involvirano je preko 100 sportista. Prvi početci samog takmičenja što se tiče Specijalne olimpijade bili su veoma
nepoznanica jedna velika za nas, ali kako smo već u tom poslu, evo već opet kažem nekih 12 godina, uznapredovali smo i to je već na nekom ozbiljnijem nivou, mogu slobodno reći na profesionalnom nivou. Najbolja potvrda toga je veliki broj takmičara koji su se u najboljem svjetlu predstavili širom svijeta. I ove godine smo poslali naša dva takmičenja, takmičara na specijalne olimpijske državne igre u Njemačkoj, tri naša takmičara, također smo dva takmičara u plivanju poslali u Americi, tako opet su to veliki pomaci za naš grad i za naš klub iz Nikšića. Ono što želim da istaknem je da su na prošlim ljetnim svjetskim igrama specijalne olimpijade koje su održane u junu, naši sportisti osvojili dvije medalje. To svakako nije mala stvar i nadamo se da ćemo na idućim olimpijskim igrama još bolje ostvariti još bolje rezultate. Svakako se mora napomenuti da su već sutra u dvorani sportskog centra na programu nacionalne sportske igre, čiji organizator po prvi put je sportski klub specijalna olimpijada Nikšić. A rukometaši Sutjeske pobjedom su otvorili novu sezonu. Mlada ekipa Božidara Mušikića ubjedljivo je savladala jedinstvo 37-28. Sjajna predstava Sutjeske na startu prvenstva i sigurna pobjeda protiv jedinstva iz Bijelog polja. Domaći rukometaši dobro su krenuli u meč i poveli sa 3-0 najviše zahvaljujući kontranapadima. Nastavili su plavobijeli sa dobrom igrom, a u 10. minutu na semaforu je stajalo 6-2, nakon čega je trener gostujućeg tima Četković reagovao timeoutom. Predah nije urodio plodom jer je Sutjeska čuvala stečenu prednost, a postepeno ju uvećavala, pa je u jednom trenutku iznosila 7 golova. Do kraja poluvremena jedinstvo je ipak uspjelo da smanji na 17-11. Domaćin drugi dio meča otvara serijom 5-1 i odlazi na visokih 22-12, a nezaustavljiv je bio Lončar. Prednost je rasla iz minuta u minut, pa je pitanje oko pobjednika odavno bilo riješeno. Posljednjih 15 minuta došlo je do opuštanja u redovima Sutjeske, što je jedinstvo iskoristilo da ublaži poraz. Konačan rezultat 37-28. Dobra odbrana, brz kontranapad i brz centar. To smo u ovom periodu vježbali, malo nas i poremetilo isključenje Blagoja Tomanovića u 18. minutu. Međutim, svi momci koji su bili na terenu dali su svoj maksimum na čelu sa kapitenom Bojanom Bojanićem koji je odlično branio i dao tom dobroj igri odbrani. U napadu vidjeli ste, kao što ste rekli, brzonogi Lončar je odigrao odlično, posle povrede vratio se. Najefikasniji u redovima Sutjeske bio je Lončar koji je postigao 12 golova, dok se na drugoj strani istakao Medović sa 10. U narednom kolu Sutjeska će gostovati Rudar u Upljevima. Ne propusti cool ponudu jer sve dobijaš za samo 14,99 € mjesečno. Sjajni Realme C55 i 200 GB za surfovanje mrežama uz siguran net servis. Da sve avanture budu sačuvane, dobijaš i 100 GB prostora na M-disku i još mnogo cool benefita. A najbrži dobijaju na poklon vrhunske Realme Buds R3 slušalice. Mtel, imate prijatelje. Kratko i o vremenu, sutra pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 25 stepeni. Na kraju Vinka podsjećanje na naslove dana. Predsjednik Jakov Milatović predstavio platformu za Crnu Goru u Evropskoj uniji, čiji je cilj vraćanje reformske i evropske agende u društveno-politički fokus, kao i zajedničko djelovanje na ubrzanju evropskog puta. Počela akcija Stop inflaciji. Građane prema najavama iz vlade očekuje sniženje cijena preko 100 artikala. Članovi Jedinstvenog sindikata Pošte Crne Gore, njih 486, stupili u generalni štrajk, izražavajući zalaganje za poboljšanje uslova rada i povećanje zarada. Na Vučju održana međunarodna izložba pasa. Gledali ste Vink, hvala za pažnju i povjerenje i ugodnu noć uz naš program.